U okviru neformalnog druženja koje je danas upriličeno za ambasadore i predstavnike diplomatskog kora na Fruškoj gori, govorilo se o potencijalima bilateralne saradnje. Mi sarađujemo sa Novim Sadom koji je evropska prestonica kulture sljedeće godine i Egipat je također tu uključen u okviru afričkih i arapskih ministarstava kulture. Mi sada širimo našu saradnju u oblasti poljoprivredne proizvodnje jer Vojvodina je veliki proizvođač pšenice, a Egipat je veliki proizvođač različite hrane. Imate divne manastire, divne predele. Vojvodina je ravnica. Narod Indije sada može da putuje u Srbiju bez vize. Mislim da je oko 20.000 Indijaca tokom prošle godine došlo u Srbiju i ono što je važno, tu je i filmska industrija. Mnogi filmovi se snimaju u Srbiji. Uvijek jedno izuzetno gostoprimstvo na koje nailazimo ovdje, vrlo srdačne i prijatne ljude i također u Crnoj Gori mi se trudimo da to uzvratimo na isti način. Vjerujem da će i ove godine, bez obzira na koronu i ovo sve što se dešavalo, značajan broj ljudi posjetiti Vojvodinu i također da će odavde imati broj turista koji će ponovo biti u Crnoj Gori i da ćemo zajedno kao i do sad dijeliti one zajedničke vrijednosti po kojima smo prepoznati. Privreda i razvoj turizma kao i unapređenje odnosa posle pandemije svakako su teme o kojima se govorilo u prijatnom ambijentu u blizini manastira Krušedol. Egipat je imao carine na našu pšenicu i normalno da kroz naš rad, kroz rad ministarstva i tako dalje, danas ne postoje carine za danas je slobodan izvoz pšenice u Egipat. Također i sa Indijom veoma značajna u zadnjih nekoliko mjeseci koliko traje saradnja između i naše vlade i pokrajinskih privrednika je da se skinute carine su također izvoz naših jabuka za Indiju. Događaj je upriličen u organizaciji magazina Diplomacy and Commerce. To je promocija stvari koje mi u Vojvodini i u Sremu evo konkretno imamo, znači turistički potencijala, znamo da je turizam ove godine s jedne strane jako, da kažem, bio pogođen, a opet s druge strane mislimo da je velika šansa sad za sve nas koji nećemo putovati izvan Srbije da upoznamo bolje šta to sve imamo u Srbiju. Ambasadori Češke, Kanade, Egipta, Indije, Crne Gore i drugih zemalja imali su priliku da obiđu manastire Krušedol i Velika Remeta, kao i dve vinarije i Sremske Karlovce.